Dobroveče, poštovani gledaoci. Iako je donio prijeko potrebni mir, Dejtonski sporazum predstavlja nakaradno rješenje za funkcionisanje države. To su znali i oni koji su ga kreirali, ali znamo i mi. Budući da njegove nedostatke osjetimo na svojim leđima čak i 22 godine nakon njegovog potpisivanja. Oni možda neće jer ne moraju, ali mi ga moramo mijenjati. Dejtonski mirovni sporazum parafiran je prije 22 godine, a gledajući sa ove vremenske distance, mnogi su saglasni da je zaslužan za zaustavljanje rata u Bosni i Hercegovini, ali i za nefunkcionalnu državu. Dejtonski mirovni sporazum ima jednu važnu odrednicu, a to je da je donio ipak mir na ove prostore. Kakav takav, ali mir. Imao je i dobra rješenja za Republiku Srpsku i za Bosnu i Hercegovinu, međutim, taj Dejtonski mirovni sporazum je derogiran u mnogo stvari. Sporazum je odigrao svoju ulogu jer je zaustavio rat, ali nije napravio funkcionalnu državu. Na prvo mjesto je stavio nacionalni identitet, pa stranački, pa tek onda kvalifikacije. Institucije su nam zbog toga kadrovski osiromašene. Dejtonski sporazum je zbog pravnih nedostataka već na početku mogao biti osporen kao međunarodni ugovor. Najveća greška Dejtona je bila uopšte instaliranje Republike Srpske. Znači, jednostavno, tvorevina koja je nastala kao paradržavna i zbog koje je sve napravljeno i koje je poslije presuđen zločin genocida, bilo je puno mogućnosti da se to uopšte ne napravi u Dejtonu. Iz RS-a poručuju da je za funkcionalniju i bolju Bosnu i Hercegovinu neophodno da se RS-u vrate neke nadležnosti koje su joj po Dejtonu bile date, a umeđu vremenu otete. Mnogo nadležnosti, zaista zagovaram stav, to je stav opredeljenje vlade, da bi i Bosna i Hercegovina i uopšte društvo u cjelini ovdje bilo puno funkcionalnije i puno organizovanije ukoliko bi se te nadležnosti vratile onima kojima pripadaju po ustavu, a onda da dogovaramo kroz koordinaciju, rješavamo sve probleme. Komentarišući 22 godine od potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, Dodik je rekao da je RS stabilna, te da je preživjela možda i gori period nego što je bio i sam rat. Starim osporavanjem od strane visokih predstavnika, podmuklim akcijama koji su htjeli da prenesu nadležnosti na nivo Bosne i Hercegovine, stvore unitarnu zemlju, kako ste obećali, ali i Izetbegović, zapadni krugovi, i Republika Srpska se izborila protiv svega toga. Trenutna administrativno-teritorijalna podjela Bosne i Hercegovine rezultat je Dejtonskog mirovnog sporazuma, za koji mnogi smatraju da je davno prevaziđen. Visokom predstavniku data je ogromna mogućnost, ali on neće ništa uraditi ako ga politički establishment u Bosni i Hercegovini na to ne pritisne. Sud u Hagu će sutra izreći prvostepenu presudu Ratku Mladiću, jednom od kreatora i izvršioca najvećeg zločina u Evropi nakon Drugog svjetskog rata. Ova presuda je jedna od najvažnijih jer je istovremeno i politička i pravna, ali i historijska. Nadamo se da će pravda biti zadovoljena. Haški tužioci Peter McCloskey, Alan Tigeri i Dermont Grum zatražili su da Ratko Mladić, bivši komandant vojske RS-a optužen za genocid, zločine protiv čovječnosti i kršenje zakona o običaju ratovanja za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini početkom 90-ih, bude osuđen na doživotnu kaznu zatvora. Mladićeva optužnica mijenjana je 4 puta od 1995. godine. Posljednja izmjena iz 2011. godine Ratka Mladića tereti za 11 tačaka. Za genocid je optužen po dvjema tačkama. Onaj počinjen nad bošnjačkim stanovništvom u Srebrenici 1995. godine, o čemu postoje i druge presude međunarodnih sudova, kao i u 6 bosansko-hercegovačkih općina, Foča, Ključ, Kotor Varoš, Prijedor, Sanski most i Vlasenica tokom 1992. 5 tačaka optužnice terete Mladića za zločine protiv čovječnosti, a to su progoni, istrebljivanje, ubijstva, deportacije i druga nehumana djela. Po 4 tačke optužene za kršenje zakona ili običaja ratovanja, kao što su ubijstva, terorisanje, protivpravni napadi na civile, uzimanje talaca. Mladić je optužen i za udruženi zločinački poduhvat, te snosi niz odgovornosti kao nadređeni. Snajpersko djelovanje i granatiranje civila u opkoljenom Sarajevu su također dio Mladićeve optužnice. Nakon petogodišnjeg sudskog procesa u kojem je saslušano 377 svjedoka, optužbe i odbrane, te usvojeno skoro 10.000 dokaznih predmeta, tužioci smatraju da je jedina ispravna odluka presuda doživotne robije, dok iz odbrane traže oslobađajuću presudu. Presudu će donijeti sudsko vijeće koje je čine Christoph Fliege i Bakon Justice Moloto na čelu s predsjedavajućim Alfonso Morijeom. Riječ je o prvostepenoj presudi na koju će se moći žaliti i Haško tužilaštvo i Mladićeva odbrana.
Orije je poznat po tome što izriče najviše osuđujuće presude. Sudsko vijeće u kojem je bio ovaj holandski sudija, Momčila Krajišnika, osudio je na 27 godina zatvora, Milana Babića, ratnog lidera hrvatskih Srba, na 13 godina zatvora, Ranka Češića na 18, a Dragana Zelenovića na 15 godina zatvora. Ova trojica sudija izreći će sutra, 22. novembra u 10 sati, prvostepenu presudu Ratku Mladiću, kojeg optužnica tereti za najveće ratne zločine nakon Drugog svjetskog rata počinjene na teritoriji Bosne i Hercegovine početkom 90. godina. Ova trojica sudija moraju otkriti istinu, donijeti pravdu i jedinu ispravnu odluku. Reakcije ili ne, istina je jedna. Nju svi znaju, čak i oni koji se ne mogu pohvaliti zavidnom inteligencijom. Ako ubiješ jednu osobu, ti si ubica. Ako ubiješ njih više od 100.000, onda si monstrum, krvnik ili zlo. Nekada riječi ne znače ništa, ali nemati savjest kad tad peći će vas. Presuda Ratku Mladiću iznjedrila je mnogobrojne reakcije. Za jedne je heroj, a za druge je krivac za sve ono što je ratom pokošeno 90. godina. To je da uvijek u našoj svijesti moramo odvojiti počinitelja od naroda. Dakle, ovdje je individualna krivica, sudi se onima koji su komandovali, naređivali, počinili itd. Mladić je sva naređenja primao od Miloševića. Od njega je dobijao naoružanje. Čak su i penzije bile isplaćivane iz Beograda. Predsjednik entiteta koji je nastao na onome za što će se suditi Mladiću, na genocidu, o njemu priča u superlativu. Ratko Mladić ostaje legenda u srpskom narodu, čovjek koji je svoje profesionalne i ljudske sposobnosti dao funkciju odbrane slobode Republike Srpskog naroda, gdje god je on to bio. Čovjek koji je komandovao vojskom Republike Srpske, vojska koja je branila slobodu ovog naroda. Međutim, nije Dodik uvijek smatrao Mladića herojem. Sada čitav jedan narod ispašta i u Republici Srpskoj i u Srbiji zato što se neki Mladić tamo odlučio da se neće da predaje, da neće da ode na sud, ili Karadžić. I onda on kaže, ja volim srpski narod, đavola on voli, đavola on voli. Lukač i Cvijanović nastavljaju u stilu svog predsjednika. Znamo da je to politička presuda, ali ćemo je dostojanstveno dočekati i primiti, mada već svi unaprijed znamo i očekujemo kakva će ona biti. Nepravedna sigurno i prema generalu Mladiću i prema srpskom narodu. Nemam šta da dodam osim da smo to već viđali i da mi ne možemo da budemo optimistični znajući koja je matrica uspostavljena kad je u pitanju međunarodnog sudovanja. Krvnik, ratni zločinac je za neke upravo. Mi znamo da on nije ratni zločinac, on je bio naš komandant, naš general, tako ćemo ga pamtiti i tako ćemo ga se sjećati. Dodik se sve više ponaša kao kameleon, mijenja boje kako njemu odgovara. Sutra, nadamo se da će on i njegovi istomišljenici dobiti crvenu, ako ništa od stida. Jer sada veličaju onoga koga definitivno ne smiju. Rana žrtava se samo pravdom može izliječiti. Očekivanja od presude takozvanom generalu su očekivana. Mišljenja građana u jednom i drugom dijelu Sarajeva totalno su različita. Čega se pametan stidi, budala se ponosi. Što očekujete od presude Ratku Mladiću? Kakvu presudu očekujete? Ja pojma nemam kad je to. To je sutra. Pa valjda još znaju ljudi šta radi, šta ja znam. Ne očekujem nikakvu. Ne znam uopće što je u Hagu. Kako ništa, presudu očekujem? Ništa. Da ga oslobode i pa da bude slobodan čovjek. A šta bi očekivao koji do sad sve što Srbima sudi? Nemam komentar. Oslobađajuću. Oslobađajuću. Ratko Mladić je nama dika i ponos, a presudu treba biti oslobađaj. Treba da bude oslobođen. Šta za vas on predstavlja? Pa za nas je on heroj i ostaće heroj. Ništa ne predstavlja, ništa ne očekujemo. Što je bilo i prošlo i to je to. Oslobađajući. Šta za vas predstavlja Ratko Mladić? Najveći naš čovek. Neće biti nikakva odluka. Ja ga, Boga mi, ni znam, ni poznaje, ni vako, ni na kursu kaš, nema, Boga mi, pojma. Sutra izricanje presude Ratku Mladiću. Ja. Kako vi presudu očekujete? Malo je reći smrti. Ja. Pravo da vam kažem, naježim se na to kad spomenite ta imena. Pa ja bi najviše volio da ima vješanje, da ga objesi. Paljivanje ili vješanje. Za noge i dok izdrži. Mislim da hoće i treba da bude zadovoljena. Zadovoljit će neke normalno ove žrtve. Neće to. Zadovoljno životno. I to mu je malo. Šta me briga za ti? Hoće li pravda biti zadovoljena?
pa vole hoće. Po svemu bi trebala pravda biti zadovoljena. Ipak se nadam da će dobiti doživotnu kaznu, jer zaslužio je, ma zaslužio je on nešto najgore, ali mislim, ipak mislim da je ovaj doživotna kazna realno rješenje. Pa najstrožiju, nadam se. U nastavku pogledajte i ostale vijesti iz zemlje, regiona i svijeta. Iz kabineta predsjednika Srbije Aleksandra Vučića rečeno kako vlasti u Srbiji ne žele pripajanje manjeg BH entiteta Srbiji. Dodik osporava dan državnosti Bosni i Hercegovine u manjem BH entitetu, poručujući ne podvaljujte mi to ovdje. Završeni protesti sindikata policije pred zgradom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, koji traže bolje uvjete penzionisanja, a sa skupa je poručeno da će se preksutra vratiti ako jedan od njihovih zahtjeva ne bude usvojen. Dragan Lukač izjavio da ne očekuje nikakvo narušavanje javnog reda i mira u tom BH entitetu nakon sutrašnjeg izricanja presude haškom optuženiku Ratku Mladiću. Nakon što je prijedlog zakona opio skinut s hitne procedure u parlamentu federacije, Fadil Novalić poručio da će prvi put iskoristiti svoje ustavne ovlasti. Ako se danas ne usvoji zakon o PIU, više ne mogu kao premijer garantirati redovitost isplate i budućnost penzionog fonda. Na teritoriji Bosne i Hercegovine je provedena operativna akcija kodnog naziva Kalibar. Uhapšeno više desetina, dok je provjereno više od 30.000 ljudi. Incident u Skupštini Srbije. Obradović gađao Martinovića kompjuterskim mišem. Bombaš samoubice ubio najmanje 50 osoba u džamiju u sjeveroistočnom nigerijskom gradu Mubi. Oko 40 ljudi povrijeđeno, a jedan se smatra nestalom nakon dvije eksplozije u fabrici kozmetičkih proizvoda sjeverno od Njujorka. Njemačka kancelarka Angela Merkel suočit će se s turbulentnom sjednicom parlamenta nakon propasti pregovora o formiranju koalicijske vlade pod njenim vodstvom. Za naš fudbal boljih dana još neće biti. Meho Kodro je odustao od kandidature za selektora naših Zmajeva. Razlog? Politika i to trostruka. U isto vrijeme košarkaški Zmajevi kreću u novi krug kvalifikacija. Pripreme su počele, a utakmica s Rusijom se igra za 3 dana. Sretno Zmajevi! U ovom svetu koji je postao maksimalno predvidljiv, jedna od stvari koja nije predvidljiva, je i upravo i sport, pa u tom nekom kontekstu ima neke šanse i Bosna čak protiv Rusije. Prvi utisci moji su da su svi igrači stvarno stigli motivisani i da su kroz ove uvodne treninge pokazali dobar odnos prema treningu, prema igri, i naš je zadatak da kroz ove treninge usvojimo maksimalno sve zahtjeve koje pred nas postavi stručni štab. I mislim da neće od nas nedostajati te neke borbenosti i želje za pobjedom u obe utakmice. Kao što je trener rekao, veliki je favorit Rusija tu, ali opet sport je nepredvidiv. Mi imamo svoje šanse u toj utakmici i nadamo se da ćemo ih iskoristiti na najbolji mogući način. Čekamo vas! Dođite svi u petak 24. novembra u 18.45. Čekamo vas! A gdje da dođu? Ovo nije kraj. Sutra tek počinjemo. O 9 sati budite uz specijalni program Face televizije posvećen presudi Ratku Mladiću. Ekskluzivni razgovori. O 10 sati uživo presuda iz Haga. Poslije presude pogledajte istini u oči. Premijera dokumentarnog filma Tomašica, autora Avde Huseinovića. Uživo javljanje iz Haga o 19 sati i specijalno izdanje Vjesnika. A sada, ugodno večer i laku noć. Barem onima koji imaju čistu savjest, a za ove druge, doviđenja. Specijalni program Face-a počne u 9 ujutru, presuda u 10, a nakon presude premijera filma Tomašica, Avde Huseinovića, potom specijalni program i ekskluzivni gosti iz Haga uživo. General Mladić, pravac Potočan! Ima dosta nervoze i da će se to odraziti vjerojatno i u tekstu presude. Ukoliko bi se dokazalo
da je postojala genocidna namjera kod Mladića iz ovih šest općina, to bi bilo veoma, veoma važno i znači potvrdilo bi da je postojao genocidni plan ustanovljen strateškim ciljevima još od maja 1992. godine. General Mladić! Ako Mladića ne poveže sa Beogradom, onda će ovaj tribunal ostaviti jednu vrlo nepotpunu povijesnu sliku. Obrana pokušava generala Mladića predstaviti kao zaštitnika muslimana i Hrvata. Program na Fejsu vodi Admir Salihović, dijete i žrtva Srebrenice. I simbolika i ovozemaljska pravda je da je dijete Srebrenice dočekalo da prenosi presudu iz Haga. General Mladić, pravac Potočara!